Parcijalni pritisak. Do sada smo govorili o ronilačkoj opremi i zdravo za gotovo smo uzimali činjenicu da boca sadrži vazduh. U stvari, to nije uvek slučaj, ali najčešće na početku vaše ronilačke karijere vaša boca biće napunjena samo vazduhom. Šta je zapravo ovaj dragoceni element koji je tako važan za naše postojanje? Vazduh zapravo nije jedan element, nego mešavina više gasova. Kiseonika, azota i drugih gasova. U suvom vazduhu bez vlage, ovi gasovi zastupljeni su u različitim procentima. Oko 21% kiseonika, oko 78% azota, dok preostalih 1% čine drugi gasovi. Azot i drugi gasovi nemaju uticaja na metabolizam našeg tela i zato se nazivaju inertni gasovi. Kako bismo procenili u kojoj meri ovi gasovi utiču na naše telo, nije dovoljno da znamo koliki je procenat gasa. Dejstva koje gasovi mogu izazvati u velikoj meri su proporcionalna pritisku pod kojim taj gas udišemo. Zato je neophodno da vas upoznamo sa novim konceptom koji u obzir uzima oba faktora, a to je parcijalni pritisak. U mešavini gasova na određenom pritisku, parcijalni pritisak jednog od gasova je onaj koji bi imao taj gas ako bi sam zauzimao celu zapreminu. Srećom, vrlo lako izračunati parcijalni pritisak. To je procenat apsolutnog pritiska koji je jednak procentu gasa. Naprimjer, procenat kiseonika u vazduhu je 21%. Iako je apsolutni pritisak vazduha jedna atmosfera, parcijalni pritisak kiseonika biće 21% od jedne atmosfere, što je 0,21 atmosfera. Kako ronimo sve dublje i dublje, apsolutni pritisak se povećava. Na dubini od 10 metara, apsolutni pritisak je 2 atmosfere, zato je parcijalni pritisak kiseonika 21% od 2 atmosfere, što znači 0,42 atmosfera.